Predstavom Branislava Nušića Opasne igre u izvođenju Narodnog pozorišta Slavija iz Beograda u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo otvoren je jubilarni 20. međunarodni festival malih scena i monodrame. Tokom 5 festivalskih dana na programu je 9 predstava iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Žiri će dodijeliti 4 nagrade za najbolju predstavu, monodramu i najbolju glumicu i glumca. Proslava dvodecenijskog jubileja Festivala malih scena i monodrame kao najstarije kulturne manifestacije ovog tipa u Srpskoj počela je otvaranjem izložbe posvećene prvom festivalu monodrame Republike Srpske u Srpskim Hadžićima 1995. godine. Nego je potvrda ne samo kulturnog, nego i nacionalnog identiteta Republike Srpske i to se ne smije zaboraviti. Publika će tokom 5 dana vidjeti 4 monodrame i 5 predstava. Možemo se pohvaliti da smo ove godine uspjeli postići jako visok nivo kvaliteta programa, naravno zahvaljujući podršci i razumijevanju pokrovitelja koji su ovu kulturnu manifestaciju prepoznali kao najznačajniju manifestaciju ove godine u Republici Srpskoj. Takmičarski dio festivala otvorila je predstava Opasna igra po tekstu Branislava Nušića, a u izvođenju Narodnog pozorišta Slavija Beograd, koje je učestvovalo na festivalu i prije 20 godina. Nama je posebno zadovoljstvo što na 20. jubilarnom festivalu u Istočnom Sarajevu upravo igra taj komad i znači to je prvo izvođenje na ovim prostorima. Drugog dana festivala publici će se predstaviti Ivan Perkovica monodramom Pesnik za pesnike Momčilo Nastasijević, a potom će biti prikazana predstava Žolta Požgaja Bilo jednom u maju, koju će izvesti glumci Nikšićkog pozorišta.